sedmica specijalne kupovine sa atraktivnim cijenama na preko 500 artikala i popustima do 50% od 1. do 8. jula za sve ljubitelje online kupovine i kupce van Sarajeva dostupan je PENNYshop.ba. Samo jednim klikom kupujete iz udobnosti vašeg doma. Čekamo vas sa dobrim raspoloženjem i niskim cijenama. Mega popusti ovog shopping vika spremni su za vas. Dobrodošli u online svijet, vaš PENNYshop.